Farmaceuti Tuzlanskog kantona polusatnim štrajkom upozorenja upozorili su javnost na neravnopravan status sa ostalim farmaceutima u federaciji. Amela Gazibegović, predstavnik farmaceuta Tuzlanskog kantona, je podsjetila da je Tuzlanski kanton najmnogoljudniji. Farmaceuti u ovom dijelu naše zemlje obavljaju više posla, a manje su plaćeni. Pored toga i usluga po receptu koji farmaceut u Tuzlanskom kantonu izda, bez obzira o kojoj se vrijednosti lijeka radi, znatno je niža u odnosu na ostale kantone. Danas smo napravili štrajk upozorenja od pola sata kojim želimo da obavijestimo javnost da smo u pregovorima sa Zavodom zdravstvenog osiguranja i Ministarstvom zdravstva koje se uporno oglušuje o naše zahtjeve. Naši zahtjevi u biti nisu nikakav veliki zalogaj za ovaj kanton. Znamo da spadamo u kanton koji je najmnogoljudniji, da imamo puno posla. Naša obrada recepta se radi ručno. U svim drugim kantonima obrada recepta se radi elektronski. Znači, naš farmaceut treba najviše vremena na području federacije da bi obavio taj posao, a u stvari je najmanje plaća. Znači, usluga koju mi dobijemo po jednom receptu je marka s PDV-om, dok drugi kantoni, ama baš svi, imaju veću uslugu, pa to ide tipa da je u HNK marku 50, u ZDO kantonu marku 75, a Sarajevski kanton naravno ima najširu listu, a time ima i najveću cijenu usluge. Mi samo želimo da se približimo po uslovima rada kao ti kantoni. Ukoliko zahtjeve farmaceuta ne odobri resorno ministarstvo i Zavod zdravstvenog osiguranja, planiraju stupiti u generalni štrajk. Čekamo odgovor Ministarstva i Zavoda zdravstvenog osiguranja, a posle toga ako to ne bude onako kako mi to tražimo, naravno idemo dalje, odnosno sljedeći korak će biti generalni štrajk. Ovo nije samo problem usluge, problem je ovog kantona što imamo odliv stanovništva. Nećemo valjda na kraju dozvoliti da nam pripravnici samo rade u apotekama. Znači, ovo je zaista jedno veliko upozorenje svima nama da se osvijestimo i da tražimo način da se riješi naš problem. Iza pomenutih zahtjeva zajedno stoji i privatni javni sektor, tačnije više od 50 apoteka sa područja Tuzlanskog kantona. Podršku kolegama iz Tuzlanskog kantona ranije pružila i Komora magistara farmacije Federacije Bosne i Hercegovine.